Na 16. redovnoj sednici Skupštine opštine Bogatić, grupa od 16 odbornika podnela je inicijativu za dopunu dnevnog reda. Predloženi dnevni red odnosio se na razrešenje predsjednika Skupštine opštine Bogatić, razrešenje zamenika predsjednika Skupštine opštine, kao i razrešenje predsjednika opštine Bogatić. Ova dopuna dnevnog reda je usvojena većinom glasova 16 odbornika od prisutnih 31 i time je formirana nova skupštinska većina. Većinom glasova izabran je novi predsjednik Skupštine opštine Bogatić Aleksandar Vuković. Promjena skupštinske većine je normalan tok koji jednostavno mora se desiti u opštini Bogatić. Razloga za to postoji više. Previše samovolje, stranačkog zapošljavanja, netransparentnog trošenja opštinskih sredstava. Želimo takvu naviku da prekinemo i da mandat koji su nam građani dali iskoristimo kako bi našu opštinu napredili na bolje. Novu skupštinsku većinu formirale su dosadašnje opozicione stranke, Socijalistička partija Srbije, Srpska napredna stranka, Jedinstvena Srbija, kojima su se priključila i 4 odbornika koja su i do sada učestvovala u vlasti, 2 iz grupe građana Pozitivna Mačva i dosadašnji odbornik Demokratske stranke Siniša Babić, kao i dosadašnja odbornica grupe građana Mačva Evropska regija Jelena Gišić. Nova skupštinska većina smenila je dosadašnjeg predsjednika opštine Bogatić Slobodana Savića, a na njegovo mesto izabrala Nenada Beserovca iz Socijalističke partije Srbije. Ja želim da čestitam novoj izabranoj vlasti, postavljenim ljudima u funkcijama predsjednika Skupštine i zamenika predsjednika Skupštine. Želim da čestitam svom kolegi i budućem predsjedniku opštine gospodinu Beserovcu, da se zahvalimo odbornicima i opozicije i pozicije i ovako sad što ćemo se promeniti. Ja smatram da sam radio onoliko koliko sam mogao, koliko sam imao i znao i na kraju moram da se zahvalim svim saradnicima u opštinskoj upravi, nezavisno kojim političkim strukturama pripadaju. Hvala. Nova vlast neće praviti grešku prethodne i otuđiti se od građana. Pokušat ćemo da priđemo građanima, da shvatimo šta su njihovi problemi, aktualni i da ih na najbolji mogući način rešavamo. Osnovni infrastrukturni projekat koji u narednom periodu treba da se završi je kanalizacija. Jer da se ne lažemo, gospodo, ukoliko ne budemo završili kanalizaciju, teško da možemo dovesti ozbiljnih investitora u našu sredinu. Zamislite da dođe investitor koji treba cisternama da izvlače otpadne vode. Završetak sportske hale također je prioritet. I uveren sam da ćemo u saradnji sa Vladom Republike Srbije, a konačno i u Bogatiću imamo gotovo preslikanu vlast sa republičkog nivoa, realizovati ove za našu opštinu kapitalni projekt i stvoriti ambijent za ulaganje i privlačenje investitora, a time automatski otvaranje novih, ali realnih radnih mesta. Izborom novog predsjednika opštine Bogatić po zakonu automatski je prestao mandat i dosadašnjem zameniku predsjednika opštine kao i opštinskom veću.